أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله، سلكه هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والترسخ بظاهر الكتاب والسنة، فالحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيده، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا او يهميا او خارجيا او معتزليا او مرجئا او غير ذلك، ومن طوائف كثيره. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر الفريق قد الله جل شانه إنك سلوات سنة على قسنك الله وقسنك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجئ أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيك وبيرية بويت الله تبارك وتعالى إسلسكم وبيازنشو إذا ما يتمرتي أصل كبراي المسلمان الله تبارك وتعالى ملي ما دنا سوتشني دوني في جسبوي إسنس كم بوك بيازنشو دوني قوي تمرتي سمو كبراي المسلمان ملي ما سبحانه وتعالى دقا سرتني ما دنا سنما بودا يزاد مولم دن قداري ليب سرشيتك كو شتو يه ما يعلن رچنو تيما نشك وچرشني بردالاني دروجين يه يه بيوغرافيا شيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله عليه بوكه تي بوكه. Na samom početku ću ovdje reći da postoji više razloga za jedno ovakvo predavanje. Zato što je svima nama itekako dobro poznato da termin vehabija ili vehabija ili vehabizam je termin koji se nerijetko koristi. Znači, neki ljudi ga često koriste, pa za određenu skupinu kažu da su vehabije ili kažu to je od vehabizma, ili sa tim je došao Muhammed ibn Abdul Wahab i tako dalje. Pa iz tog razloga ćemo ovdje, da kažem ukratko, baciti svjetlo na ličnost ovog alima koji se zove Muhammed ibn Abdul Wahab rahmetullahi alayhi. Jer ovdje sam rekao, istakao, da je ovaj termin koji se često spominje, pa da kažemo da je to jedan od razloga da vidimo baš o kome se radi i ko je taj Muhammed ibn Abdul Wahab o kome se određene grupacije pripisuju, pa se za nekoga kaže da je vehabija radi Muhammed ibn Abdul Wahaba ili vehabizam se naziva vehabizmom i tako dalje. Međutim, u stvari pravi, odnosno suštinski razlog ili razlog za ovo predavanje jeste da kroz ovo predavanje vidimo, odnosno da se upoznamo sa biografijom jednog islamskog učenjaka. Znači, to je prvi razlog. Jer poznavanje biografija islamske uleme, islamske učenjaka, islamske velikana i od stvari koje mnogo koriste i koje su od velike koristi jednom muslimanu, jednom muslimancu. I zato vidite da je Selef pridavao veliku pažnju i veliku brigu biografijama ljudi, biografijama učenjaka. I zato se prenosi od imama Ebu Hanife, rahmatullahi alejhi, da je rekao da poznajem biografiju nekoga draže mi je nego mnogo fikha. To jeste da poznajem biografiju nekog učenjaka, nekog alima, draže mi je nego poznavanje fikha, misli se poznavanje fikha koje se ne dešava tako često. Zašto? Zato što u biografijama postoji dosta pouka i poruka. I zato što kada čuješ biografiju nekog učenog, pobožnog i tako dalje, nekoga koji je bio daje, koji je širio Allahu tebareku ta'ala vjeru, znači vidiš to kroz praktičan primjer, to tebi dadne snage za traženjem znanja, za širenjem Allahu tebareku ta'ala vjere i tako dalje. I zato, znači, od prvih razloga jeste da se upoznamo sa ličnošću jednog alima, u ovom slučaju to je šejh Muhammed ibn Abdul Wahab rahmetullahi alejhi. Druga stvar što bi želio posebno istaći jeste da vidimo praktičan primjer, znači, sabura i ustrajnosti u širenju Allahove tabareke ve ta'ala vjere. I to u sredini koja se mnogo udaljala od Allahove tabareke ve ta'ala vjere. Znači, još jednom ponavljam da kroz ovu biografiju vidimo praktičan primjer, znači sabura, znači izdržljivosti, upornosti na polju širenja Allahove tabareke ve ta'ala vjere i djelovanja u jednoj sredini koja se mnogo udaljila od Allahove dželle šanuhu, od Allahove dželle šanuhu vjere. Pa u večerašnjem predavanju, a ovo predavanje ćemo učiniti u nekoliko dijelova, u večerašnjem predavanju ćemo se više zadržati, da tako kažem, na nekim historijskim činjenicama.
više ćemo se zadržati na nekim historijskim činjenicama, odnosno da upoznamo, da vidimo ko je bio Šejh Muhammed ibn Abdullah rahmetullahi alejhi, kako je tražio znanje, kada je počeo sa traženjem znanja, kako je počeo da poziva, u šta je ljude pozivao i tako dalje. Pa tako, na samom početku ovdje želim da istaknem da je bilo više učenjaka, više alima, više historičara koji su pisali o šejhu. To jeste koji su napisali biografiju šejha Muhammed ibn Abdullah rahmetullahi alejhi. I jedan među najpoznatiji je bio šejh Husein ibn Ghannam al-Ahsai. Husein ibn Ghannam al-Ahsai koji je pisao o historiji Neđda, znači područja gdje je šejh živio i boravio, i koji je posebno pisao, znači koji je cijeli tom svoje knjige o historiji Neđda, znači posvetio šejhovoj biografiji. Međutim, prije nego što počnem govoriti o biografiji šejha rahmetullahi alejhi, želim da se osvrnem da kažem kako je bilo stanje arapskog polotoka, odnosno arapskog poluostrva, u vremenu kada se rodio i kada je šejh počeo da traži znanje i kada je počeo da poziva. Pa tako još jednom kažem da je također bilo više historičara koji su pisali o stanju Arapa u tom vremenu, u vremenu rođenja i djelovanja šejha na arapskom poluostrvu. Pa je također pomenuti historičar o tome pisao, također veliki poznati alim iz Jemena, historičar i muhaddis, Imam San'ani, je pisao o stanju muslimana na arapskom poluotoku. Također među njima je bio Husein al-Nu'mi i drugi historičari koji su bili. Uglavnom, svi su oni, znači, pisali o tome, o velikom, o, da kažem, o velikoj udaljenosti ljudi od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere u tom vremenu. I o velikom, da kažemo, o velikoj raširenosti širka i raznih vidova širka. I o velikoj raširenosti širka i raznih vidova širka. Znači, kako je širka, znači, tu podrazumijeva se i sihr i druge stvari, znači, koje se smatraju širkom. Pa tako stvari koje spominju, kako stvari koje spominju, jeste da su bila, da je bio veliki broj drveća za koje su ljudi smatrali da su sveta drveća, da su sveta. I da ljudi, da su to drveća koji od ljudi mogu otkloniti štetu ili koji ljudima mogu donijeti korist. Znači, bio je veliki broj takvih drveća. Znači, za koje su ljudi smatrali da imaju neku posebnu moć i tako dalje. Pa tako, u samom, znači, šejhovom mjestu, znači u Deraji, znači o kojoj ćemo kasnije govoriti, bilo je 17, znači u jednoj kasabi, je bilo 17 takvih drveća kojima su ljudi dolazili i kojima se molili mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači, tražeći od njih da im donesu neku korist ili da od njih otklone kakvu štetu. Također, kada su pitanju kaborovi, znači, i gdje su ljudi se molili onima koji su u kaborovima, gdje također su ljudi tavafili oko kaborova, bilo je, da kažemo, na desetine, da ne kažem na stotine. Pa blizu šejha, znači šejhovog mjesta, njegovog rođenja gdje je živio, bio je poznat kabur Zaida ibn Khattaba, znači ashaba koji se zvao Zaid ibn Khattab, znači oko kojeg su ljudi tavafili, znači bukvalno su ljudi tavafili oko tog kabura. Također je bilo pećina, znači također je bilo pećina, znači u koje su ljudi također dolazili tražeći beričat, odnosno tražeći da se otkloni neko zlo od njih, ili da im se donese neka korist i tako dalje. Uglavnom, ti vidovi širka i udaljeni su od Allahove tabarik wa ta'ala vjere, znači bili su prisutni i bili su prošireni i javno su se činili. Da ne kažem, da tome ne dodam, znači stvari koje su harami. Znači, da ne kažem, da ne govorim o stvarima harama, gdje se, znači, spominje, znači, da su ljudi javno za Ramazan iftarili, znači da su javno jeli, da su javno pili, znači i tako dalje i tako dalje. Tako, znači, da je to bilo stanje arapskog poluostrva, znači u vremenu šejha rahmetullahi alejhi. Što se tiče same biografije šejha Muhammed ibn Abdullah rahmetullahi alejhi, znači spomenut ću ukratko, znači da vidimo kada je rođen, pred kim je učio, zato što postoji oni, znači tišina, ako budeš pričati, bačite, jel u redu? Zato što postoji oni koji kažu da šejh nije učio, da nije imao uleme, da nije imao učitelja, da nije učio ni pred kim, nego da je došao sa nekim novim mezhebom, da je došao sa nekom novom vjerom i tako dalje. A tako kažem da šejh Muhammed ibn Abdullah rahmetullahi alejhi je rođen 1115. godine po hidžri, što odgovara 1703. godini po gregorijanskom računanju,
znači 1115. hidžretske godine u mjestu Ad-Dara'iyya, znači koje se nalazi u današnjoj Saudijskoj Arabiji, znači nekih 70 km sjeverno-zapadno od današnjeg Rijada. Šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alejhi je rođen u ulemanskoj porodici. Pa je tako prvo njegovo sticanje i učenje znanja bilo pred njegovim ocem i pred njegovim djedom. Pa je tako njegov otac bio kadija u Jejini, znači jedno mjesto koje ćemo kasnije spomenuti. Znači njegov otac je bio kadija u tom mjestu. Njegov djed je bio muftija za cijeli Neđd. Znači radi njegove učenosti u fikhu zvali su ga mufti Dijarin Neđdije, znači njegovog djeda. Tako da je šejh rahmetullahi alejhi prvo što je sticao od nauke, sticao je od svog oca i od svog djeda. Također je tada u Dara'iyyi bio veliki alim koji se zvao Hassan at-Tamimi, koji je uzeo, znači koji je također učio šeha, znači pred kojim je šeha učio i od kojeg je sticao znanje. Mimo, znači tog njegovog sticanja koje je bilo u krugu njegove porodice i u njegovom mjestu, šejh rahmetullahi alejhi kao i drugi velikani, islamski učenjaci i kao što je to praksa, da kažemo, uleme selefa, je putovao u potrazi za traženjima znanja. Pa je tako od mjesta gdje je putovao i gdje je učio, bilo je prije svega mjesto El Ahsa, to je znači jedno mjesto koje je znači, u Saudijskoj Arabiji, znači blizu Rijada, znači gdje je bilo sjecište velike uleme. I tu je putovao i Ahsa je učio pred poznatim alimom Muhammed ibn Fejruzom. Također je putovao u Irak, kao što je putovao i u Meku i u Medinu, i je također pred mekanskom i medinskom ulemom učio i sticao znanje. U Medini je, znači, zatekao i od njega uzeo, zatekao je poznatog alime muhaddisa, šeha Muhammeda ibn Hayat al-Sindija, poznatog muhaddisa, i također šeha Abdullah ibn Ibrahima al-Najdi, znači od kojih je učio znanje. Pa znači, još jedno napomnijem i kažem da šeha rahmatullahi alejhi, znači, kao što možete vidjeti, da je, znači, učio pred velikim brojem uleme i ne samo da je učio u svom rodnom mjestu Dara'iyyi, znači gdje učio pred svojim ocem i pred svojim djedom koji su bili muftije i kadije, nego je također putovao Irak, putovao je u Ahsa, putovao je u Meku, putovao u Medinu, sve sa ciljem traženja znanja. Pored svega toga, šejh je bio obdaren velikom oštroumnošću i velikom inteligencijom i bio je poznat po velikom, znači mimo učenja pred šejhovima, bio je poznat po velikom iščitavanju, znači tako što je mnogo čitao i šitavao dijela selefa, pogotovo znači ranije uleme, posebno dijela šejh Usama ibn Tajmije ibn al-Qayyima rahmetullahi alejhi. I sve to normalno znači sticao dok je još bio mlad, znači iz onoga što ćete vidjeti. Pa tako znači u svojoj mladosti, svoje djetinjstvo je proveo u traženju znanja. Još u tom vremenu sticanjem znanja, znači dok je učio, vidio je da su ljudi daleko od onoga, da kažemo, od onoga što on učio. Znači da se ljudi okrenuli od tevhida, da tako kažem, da su upali velike stvari širka. I vidio je, znači da je potrebna jedna reforma kako bi se ljudi vratili, da kažemo, ispravnoj vjeri. Opet ovdje kažem reforma, kako bi se ljudi vratili, znači izvornoj vjeri, kako bi se vratili Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa ono što upućuje na veliku, da kažemo, brigu šeha i na njegovu, da kažemo, i inteligenciju i što upućuje na njegovu veliku želju za traženjem znanja i upućuje njegovu želju za reformom, jeste što se prenosi da kada je učinio hađ, kada je obavio hađ u svojoj 18. godini, molio Allaha tabaraka wa ta'ala, znači što spominju historičari, mnogo Allaha tabaraka wa ta'ala molio od Kabe da ga pomogne u širenju tevhida. Znači u svojoj 18. godini, znači kada je obavio hađ, mislim da je to bio prvi hađ, mnogo je molio Allaha tabaraka wa ta'ala da ga pomogne u onome što je zanijetio. A to je da je zanijetio da ljude poziva ka tevhidu. Dok već u 25. godini, znači ovdje govorimo o njegovoj inteligenciji i da kažemo, što upućuje na njegovu inteligenciju, što će doći kasnije, jeste da njegovo najpoznatije djelo, Kitabu Tevhid, šejh ga je napisao u svojoj 25. godini. Znači, šejh ga je napisao u svojoj 25. godini, znači jedno od svojih najpoznatijih djela, koje, znači, možda ima stotinu komentara, ili da kažemo više od toga. Šejh, da kažemo, nakon svog traženja znanja, znači, pogotovo znači jedno od mjesta gdje je tražio znanje bilo je Basra u Iraku u Basri je napisao svoje djelo Kitabu Tevhid. Nakon Basre on se vraća u Jejinu, znači u mjesto u Jejinu gdje je njegov otac bio muftija. I tu ostaje sa njim
znači tu ostaje sa njim, međutim njegov otac nakon Ujejne prelazi u mjesto koje se zove Hurajmara, koje se zove Hurajmara. I tu u tom mjestu ostaje sve do očeve smrti. Kada je bio u Hurajmari zajedno sa svojim ocem, tu želim da istaknem dvije stvari, da istaknem sljedeće, a to je da je šejh pored i dalje svog učenja i traženja znanja od svog oca, znači bio također aktivan na polju širenja znanja, na polju podučavanja, odnosno znači da je tada počela, da kažemo, ta njegova reforma, ta njegov poziv, ta njegova dava. Međutim, u tom vremenu, znači njegova reforma i njegov poziv se svodio, da kažemo, na dvije stvari. Znači njegov poziv se svodio na dvije stvari. Ovo sada spominjem ističem zato što ću kasnije napomenuti razlog, znači tih perioda u šejhovom, rahmetullahi alejhi, pozivanju. Pa tako tada, Hurajm, jeli, za vrijeme jeli, još života njegovog oca, šejh rahmetullahi alejhi se posvetio podučavanju ljudi. Posvetio se podučavanju ljudi. Znači podučavanju ljudi i savjetovanju ljudi. Znači da je ljude podučavao fikhu, akidi, tefsiru i tako dalje. I da je ljude savjetovao. Znači da je ljude, znači savjetovao, kada bi vidio neko zlo, prišao bi ljude bi i ljude bi savjetovao. To je bila jedna stvar. Druga stvar, znači koju je šejh radio i praktikovao, a to je da se dopisivao sa ulemom svog vremena. Znači koristio nešto što se zove dopisivanje. I to je jedna bila stvar, da kažemo, znači koja ima osnove u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a to je da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je poznato, pisao vladarima, znači da prime islam. Također ulema je međusobno znala da vodi, da kažemo, rasprave preko dopisivanja, preko pisama, pa šejh je tako koristio, znači ovu stvar, znači ovo kao jedno od sredstava dave, da se dopisiva sa ulemom svog vremena. Pa ono što je do njega došlo, da određeno mjesto čini, da u određenom mjestu postoje određeni vidovi širka, znači šejh rahmetullahi alejhi je pisao ulemi tog mjesta. I govorio im je da je do njega došlo da su tom i tom mjestu prisutne određene pojave. I spominio im je dokaze da su te stvari suprotne Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje želim da istaknem, znači ovo je taj, želim da istaknem nekoliko stvari. Prije svega, draga braćo, jeste da ova stvar je itekako korisna stvar na polju podučavanja, na polju širenja Allahove tabaraka ta'ala vjere. I da kažemo, možda ova stvar nešto što danas mali broj ljudi koristi. Mali broj među dajama ili oni koji idu putem traženja znanja, koji žele da poprave, znači koriste ovaj metod. A to je da se pismom obrate onoj osobi od koju vide određenu zapreku. Tako, znači da ovdje samo ukratko ukazivam da je ovo jedna od veoma korisne stvari. Druga stvar jeste da onaj ko bude, ko čita sva šejhova djela i njegove poslanice su sabrane, znači u nekoliko, u više tomova, znači ko bude čitao ove poslanice, znači vidjet će čudo. Vidjet će čudo u smislu edaba šejha, znači u šejhovom edabu u raspravi. A to je, na primjer, da kada piše nekom alemu za određenu stvar, kaže, jel nekom, bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah, salamu alaikum, a zatim uvaženom, tom i tom, znači spominje ga po najljepšem, znači po čemu ga zna, do mene je došlo, znači da su vaše mjesto nalazi taka i taka stvar, znači to je suprotno Kur'anu i sunnetu, suprotno ovom, i onda spominje dokaz iz Kur'ana i sunnata, iz govora islamskih učenjaka. I da kažemo ono, znači stvar također što da kažemo, prijemi pažnju, jeste što kada čovjek čita šejhova pisma, njegove poslanice, gdje se obraća ulemi, znači koji su bili razni mezheba, ovdje želim da ukažem na ovu stvar, to je, a o tome ću govoriti kasnije, da šejhov poziv se, da kažemo, u većinu slučajeva svodio na pojašnjavanju tevhida, da ljudima pojašnjavaju tevhid i akidu. Znači, čak nije ulazio, da kažemo, detaljnije u stvari fika, nego i ljudima pojašnjavaju tevhid i akidu. Pa i ljudima se obraćaju i govorio, znači ako su ljudi bili malikijskog mezheba, govorio im, ako ste malikijskog mezheba, vratite se na djela učenjaka malikijskog mezheba. Inače, da u tom i tom djelu da spominju da je ta i ta stvar širk. Kada se obraćao stanovnicima mjesta koji su bili hanefijskog mezheba, obraćao se na isti način. A to je da im je govorio, vratite se djelima svoje uleme, gdje ćete naći u tom i tom djelu da se spominje to i to, da spominju da su te stvari od širka, da su od ovoga, da su ovoga i tako dalje. Znači, tako, na takav način se obraćao. I znači to je, o tome ću govoriti kasnije, znači to je, da kažemo odmah, znači odgovor na dileme oni koji kažu da je šejh došao sa novim mezhebom, da je došao sa novom vjerom i tako dalje, zato što nakon što je Allah dželešanu, kao što ćete vidjeti, dao veliki beričat u šejhovom pozivu, došle su velike optužbe na račun šejha. Velike optužbe
laži i potvore na račun šeha. I to je, da kažemo, put svakog onoga ko krene širenje, ko odabere put širenja Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Znači, dotle je došlo da su šeha obtužili da tvrdi da je poslanik. Znači, dotle je došlo da su šeha obtužili da tvrdi poslanik, da je poslanik. Međutim, ako bude u sljedećem predavanju, ćemo govoriti o nekim osnovnim karakteristikama, znači osnovnim stvarima šehovog vjerovanja, šehove akide, znači vidjet ćete da njegova akida ne izlazi ni u kom slučaju iz okvira akide, ahli sunnata ili džamata. I druge strane, da što se tiče fikha, da je šeh bio hanbelijskog mezheba, znači da je bio znači, na mezhebu od mezheba ahli sunnata ili džamata i da je razumije da šeh nije došao ni sa kakvom novom stvari, nego samo da je pozivao ljude da se vrate na Kur'an i sunnat i da se vrate na djela, da se vrate na djela ranije ulame. Znači u ovom vremenu, znači dok još je bio sa svojim ocem, znači dok su bili u Hurajmeli, znači tada je šehu poziv bio ograničen na ove stvari. Znači na podučavanje ljudi, obratite pažnju, na podučavanje ljudi i na dopisivanje sa ulemom. Znači što je šehi kasnije nastavio da čini. Međutim, u tom vremenu je mnogo koristio, znači ovu stvar, a to je da je pisao ulemi drugi mjesta, da im je pojašnjavao, da im je govorio o tim zaprekama koje je vidio ili eventualno, ako je neko njemu pripisao nešto, znači što on nije rekao, kao što su bile još za vrijeme šehovog života, da su mu pripisivali da tekfiri ljude, neki su govorili da tvrdi da je poslanik, da odbaciva sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i tako dalje, o čemu ćemo govoriti kasnije. Poslije toga, nakon smrti, znači njegovog oca, koji je bio ugledna ličnost, znači stanovnici Hurajmene su zatražili šeha da napusti Hurajmene, da napusti ovo mjesto. Zato što je šeha naređivo na dobro i odraći od zla. Znači, zatražili su od njega šta? Da napusti Hurajmene. I šeha je napustio. Znači, kako, ne kažemo, ne bi došlo do smutnje, šeha je napustio Hurajmene. I vratio se u Jejinu. Znači, vratio se u mjestu koje se zove Ujejina. U tom vremenu, u među vremenu dok je šeha boravio u ovom mjestu koje je zvalo Hurajmene, u Ujejini je došao na vlast vladar, odnosno emir. Ujejini je postao čovjek koji se zvao Osman ibn Nasir ibn Muammar. Osman ibn Nasir ibn Muammar. Osman ibn Nasir ibn Muammar. Koji je postao vladar ovog dijela, znači ovog dijela poluotoka, znači koji je zvalo Ujejina i koji je mnogo volio šejha. Znači koji je mnogo volio šejha, rahmetullahi alaih. I zatražio od šejha da dođe, da se vrati u Ujejinu i da tu počne da širi svoj poziv. I to je šejh u istinu i učinio. Vratio se u Ujejinu, počeo je da ljude pozi. Međutim, sada, znači, obratite pažnju, sad već, da kažemo, sljedeća faza je bila da je vladar, da kažemo, da je vladar stao, znači, uz šeha. Što znači da je sada šeha mogu da naređiva na dobro i odrača od zla rukom. Znači, sada je već, da kažemo, sila, ako ćemo tako reći, ili snaga, bila u rukama šeha. Znači, imao je vladara na svojoj strani. Jer nije isto, znači, da postoje određene stvari koje može učiniti vladar. Međutim, postoje određene stvari koje čovjek ne može učiniti ako nema vlasti. Zašto? Zato što u tom slučaju to njegovo naređivanje na dobro odrača od zla, znači izaziva veću štetu. I zato u ovom vremenu, kada je Osman ibn Nasir ibn Muammar, znači stao zajedno sa šijom i kada je zatražio šija da zajedno šire tamhid i da se suprostavi širku i novotarijama, tada je šijih, ako se sjećate, oni 17 drveća koji su ljudi obožavali, tada ih je šijih posjekao. Znači zajedno sa šijih Osman ibn Nasir ibn Muammarom. Znači, rekao je da se posjekuju i ona su posjećena. Kao što je također porušio kabur Zaid ibn Khattaba. Znači, Osman ibn Nasir ibn Muammar je poslao sa šehom 600 konjanika, vojnika, kako bi srušili ovaj kabur. Kako bi srušili kabur oko kojeg su ljudi tavafili. I kasnije ću spomenuti da ova stvar, rušenje kaburova, da je to od sunnata Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Isto kao i rušenje kipova. Jer je došlo u sahihu imama Muslima. Ovo ću kasnije govoriti opširnije. Došlo u sahihu imama Muslima od Alija radijallahu ta'ala anhu. Kaže, Alija radijallahu ta'ala anhu kaže, poslao mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam i rekao mi je, kaže, nemoj proći pored kipa, a da ga ne srušiš. I nemoj proći pored kabura, a da ga ne poravnaš. Jer, znači, građenje bilo čega već više od pedlja u islamu je zabranjeno. I to je posle 4 mezheba. Ako Bog da spomenuću vam govor učenjaka hanefijskog mezheba, koji također govori isto o ovoj stvari, kao i govor islamskog učenjaka, koji bi spomenuo da je bila praksa selefa, na kada bi vidjeli da je napravljeno nešto na nečijem kaburu, da se to šta? Da se to sluši. Međutim, sada u ovom momentu, kada je Osman ibn Muammar ibn Nasir ibn Muammar stao na stranu šeha, šeh je porušio u turbu. Međutim, zašto ovdje napominjamo u stvar? Pogledajte prije,
Znači, prije ovoga, šejh je gledao ljude kako tavafe. Međutim, niti je pokušao da spriječi silom, nego jedino što im je govori jeste da je ta stvar od stvari koja nije dozvoljena. Znači da je to od stvari koja je suprotno Allahovoj tabaraka wa ta'ala vjeri. Znači prije toga šejh niti je posjekao drveća, niti je porušio kaburove, sve dok ovaj vladar nije stao na njegovoj strani. Međutim, u ovom vremenu, znači u vremenu kada je, da kažemo, šejhova dava počela da se širi, znači došlo je, da kažemo, do jednog velikog iskušenja. I možda jednog od najvećih iskušenja u životu šejha, rahmatullahi alejhi. Međutim, ono što je bila odlika šejha, jeste da mu uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala podario veliki sabr. Da mu uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala podario veliki sabr, što je malo kome dat. I zato je to jedan od razloga proširenosti dave šejha, rahmatullahi alejhi. A to je da se desilo da Uthman ibn Nasir ibn Muammar, koji je volio mnogo šejha i koji je sve ovo činio, što je činio, zajedno sa šejhom, u više navrata su dolazila plemena, znači koje su čula za šejha i za njegovo širenje šarijata, za njegovo širenje Allahove tabaraka ta'ala vjere, za spravedbu šarijata, i tražili su od vladara da protjera šejha. Zašto? Zato što se bojali, znači da će zavladati, znači zato što se ti vladari bojali za svoju vlast. Znači zato što su, znači kao što ćete vidjeti, imali određene stvari koje su uzmali od ljudi. Znači gdje su ljudima činili zulum. I bojali su ako šejh zavlada da će ostati bez tih prihoda. I u više navrata su vršili pritisak na šejha da protjera šejha iz Ujejne. Više od vladara, od emira su tražili da protjera šejha iz Ujejne. Šejh je to odbijao. Emir je to odbijao. Sve dok se nije desio događaj gdje je došla žena, koja je priznala 4 puta da je počinila blud. I to od uzroka šta? Sprovođenja kazne. I šejh je nad njom sproveo kaznu kamenovanjem. I šejh je kamenovao ovu ženu. Znači, zato što je šejh tada imao vlast. Znači, vladar je bio sa njim, jer nije dozvoljeno sprovođenje, znači, kazni, osim sa postojanjem vladara. Ova stvar kada se proširila među susjednim, da kažem, plamenima okolo, među vladarima, zatražili su od Usmana ibn Nasra Muammara da protjera šejha ili će ga napasti, znači napašće ga sa svojim vojskama, napašće Usmana ibn Nasra ibn Muammara i seće i pobiće, znači, njega i njegovo potomstvo i oduzeće mu vlast. Tako da u tom momentu, znači, ovaj vladar je izgubio sabor, da kažemo, izgubio strajnost i zatražio od šejha da ga napusti. Zatražio od šejha da napusti Ujejnu, što je šejh i učinio. Znači, niti je pokušao da ostane, niti je pokušao da kažemo da napravi neki svoj lobi, niti da napravi pravrt na Osman ibn Nasr ibn Muammar, nego je samo napustio je. I zato zamislite sada ovaj moment, znači šejh kada odlazi da kažemo bosonog, bez iđe ičega, što bi mi rekli bez kućeta i mačeta. Znači, napušta u Jejinu i nema nigdje nikoga. Znači, nema, što mi kažemo, ni kućeta, ni mačeta. Znači, niti ima svoju kuću, niti ima svoj metak, niti ima šta, nego, znači, pogledajte iskušenja, znači, za alima, znači, za velikog alima, da izlazi, da nema nikoga da pomogne. Znači, on ima sam uzvišenog Allaha, tabaraka ta'ala. I zato ovo je pouka za svakog onoga koji poziva Allahove, tabaraka ta'ala, vjeri, znači, koliko mu je potreban sabur, i da zna da će biti iskušan. Jer o tome ćemo govoriti kasnije. Znači, danas neki ljudi, ovdje samo kratko, znači, sa dotičem ovoga, znači, imaju potpuno pogrešnu predstavu i mišljenje. Znači, misle da mogu doći do nekog uspjeha u širenju dave, međutim, bez da naiđu na poteškoće iskušenja. Znači, to je nemoguća stvar i to je pogrešno shvatanje i bolesno mišljenje uglavnom na takvih ljudi. Znači, neki ljudi misle da trebaju prvo postati uglednici u nekom društvu i da onda šta? Da će onda mijenjati neke sarsaki. Znači, ko krene putem širenja Allahove tabaraka ta'ala vjere, mora da bude iskušan. Či kada izlazi iz Ujejne, kreće ka mjestu koje zove Dar'ije. Znači, vraća se, odnosno ide ka mjestu Dar'ije. A šejh je rođen gdje? Gdje smo rekli da je šejh rođen? Znači, u to mjesto, znači, rođen u Dar'iji. Dolazi u Dar'iju, znači, dolazi ne da bi tu počeo sa svojim pozivom, nego dolazi kako bi našao utočište kod nekoga. I tu je imao jednog svog učenika koji se zvao Muhammed al-Urejni. Znači, jedan od šejhovih učenika. I došao je kod njega u njegovu kuću. Znači da od njega, znači da kod njega odsjedne, da ima gdje da pojede, da popije, da spava i tako dalje. Kod jednog od svojih učenika. Allah Đelešanu je dao da u tom vremenu vladar Dar'ije poslao Muhammed ibn Sa'ud. Da je vladar
درعيه بوسنه محمد ابن سعود koji je bio čovjek koji je volio pravdu, koji je volio Kur'an, koji je volio sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio pobožna, koji je bio pobožna osoba i tako dalje. Pa su, kada je došao šejh Muhammed al-Urejni, još par šehova učenika su kupili i rekli su, zašto da ne odemo kod Muhammed, kod vladara, kod Muhammed ibn Sa'uda, i da mu ispričamo šejhu događaj. Možda Allah tebareke ve taala dadne da Muhammed ibn Sa'ud prihvati šejha, da ga pomogne i da zajedno sa šejhom da počnu širiti, da počnu širiti tevhid, da se počnu boriti protiv širka, protiv novatarija i tako dalje. Međutim, jedan od njih kaže da odu i da se obrate šejhovoj ženi. Zato što je bila poznata kao žena koja je bila također pobožna. I da je bila žena koja je bila poznata po pobožnosti i po ljubavlju prema zanju. U istinu otišli su kod nje i rekli su, došao je veliki alim koji širi tevhid, koji se bori protiv širka, koji se bori protiv novatarija, kaže da se obratimo vladar Muhammed ibn Sa'ud, možda Allah tabarik wa ta'ala dadne, znači da zajedno krenu reformu, da zajedno uđu u zidu. I Allah tabarik wa ta'ala otvori prsa ove žene prema šehovom pozivu, prema onome što je rečeno, i ona uđe kod svog muža. Znači pogledajte kako žena, znači može imati utjecaj na muža, mislim ovdje pozitivan. Normalno to postiže sa svojom blagošću, svojom mudrošću. Došla je kod svog muža i rekla mu je abšir. Znači rekla mu je abšir, raduj se. Pa je rekao, šta je? Bešarak Allah bil dženne. Kaže, reci mi šta je Allah dobra dovo džennetu. Kaže, Allah ti je dao da ti dođe ratni plijen, jel tako se izrazila, da ti dođe ratni plijen bez tvog traženja. Pa je rekao, šta je? Kaže, Allah dželešanu je dao da ti dođe veliki alim, ovi prostora, da ti dođe u tvoje mjesto. A zapamte, dera'ija je u tom vremenu, znači koji je vladar Muhammed ibn Sa'ud, imala samo 40 kuća. Je bilo se oce koji imalo samo 40 kuća. I rekla mu je Allah Đelešanu ti je dao da ti je došao ratni plijen bez svog traženja. Šta je došao veliki alim? Kaže, dovedite mi ga, daj da ga vidim. Ja mu rekla, ne, nemoj da ti on dođe, otići ti u kuću gdje se on nalazi, pokaže ljudima da ti poštuješ znanje. Jer kaže, znanju se ide, a znanje ne dolazi. Znanju se ide, a znanje šta? Znanje dolazi. I usta Muhammed ibn Sa'udi otišao u kuću gdje je bio šeheh Muhammed ibn Abdul Wahab, rahmatullahi alihi, i znači među njima je došlo do razgovora, znači šeheh mu je pojasnio, znači ono šta se je desilo, o čemu se radi, tako da li Muhammed ibn Sa'udi rekao, znači ja te prihvatam prihvatam te pod svoju zaštitu, dajem ti svoju zaštitu. I sa tobom ću širiti ono u što ti pozivaš. Znači dajem se na raspolaganje. Ali kaže, ja imam dva uslova. Kaže, prvi uslov je da kažeš šta god da se desi, da ostaneš sa nama. Da nas ne napustiš. Prvi uslov je da šta god da se desi, da nas napadnu, da ovo, da ono, da ostaneš sa nama. Čih mu je rekao, prihvatam ta uslov. Znači, šta god da se desi, znači, to prihvatam. Kaže, drugi uslov je da me ostaviš da i dalje uzimam porez od ljudi koji uzimam prilikom, znači, prilikom žetve. A šejh je rekao, prvi uslov da, drugi uslov ne. Znači drugi uslov je bio suprotan Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže, drugi uslov ne prihvatam. Kaže, to ostavi, a kaže, Allah dželle šanu će ti dati svog izobilja. Nemoj ljudima uzmati taj porez, ako i nemaš pravo. Allah dželle šanu će ti otvoriti i daći ti svog izobilja. I Muhammed ibn Sa'ud je prihvatio. Rekao je u redu, neću uzmati taj porez. Ovdje pogledajte, znači da kažemo, pogledajte poimanje principa, znači ovdje kad mislim, znači principa koji su, da kažemo, koji nema razilaženje spora, kada je u pitanju Kur'an i Sunnet. Znači, šejh Muhammed ibn Abdul Wahab izlazi, znači, što, kao što sam rekao, bez kućeta i mačeta, dolazi samo tamo negdje da može da pojede, da popije, i dolazi mu čovjek, kaže u redu, ali ima dva ustava, šejh ne prihvata ta usta. Pa makar opet da izađu, međutim, neću prihvatiti uslov koji je suprotan Kur'anu i sunnetu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I s ovim dogovorom da kažemo šejh Muhammed ibn Abdul Wahab rahmetullahi alejhi i šejh Muhammed ibn Sa'ud, odnosno vladar emir Muhammed ibn Sa'ud, iako se on nije nazivao emirom, nije se nazivao imamom, tek Sa'ud, posle toga njegov unuk će se nazvati imamom, su napravili sporazum kada je u pitanju širenje tevhida, odnosno borba protiv širka i novotarija. Ovo vrijeme, da kažemo, koje je šejh boravio
sa Muhammed ibn Saudom, odnosno ovaj period šehovog poziva, pa sve do šehove smrti, da kažemo, karakteristike tog poziva su sljedeće. Prvo što je šeh uradio nakon ovoga sporazuma jeste da je proširio mesdžid. I da je počeo sa predavanjima. Obratite pažnju. Znači, prvu stvar koju učinio jeste da je proširio mesdžid i da je počeo sa predavanjima. A to je da je počeo da ljude poziva, da ljude podučava Kur'anu, da ih podučava tefsiru, da ih podučava fikhu, da ih podučava hadisu i tako dalje. Znači, to je bila prva stvar sa kojom je šeh počeo. I čak vladar Muhammed ibn Saud i njegovi sinovi su bili tu od onih koji su prisustvovali tim predavanjima i koji su postali šehovi učenici. Znači, šeh nije da kažemo, znači, nakon što je napravio sporazum sa tim vladarom, da kažemo što bi kod nas studio, ono, odmah se malo digao u furo, nego osto nastavio je svoj poziv kako je pozivao. A to je da je svaki dan sidio u mesjidu, da je ljude pozivao. I Allah Đelešanuhu je dao da se derajija počela da se širi. Radi ljudi koji su dolazili da uče od šeha. Tako da je šeha tražio ljudi da prave dodatne sobe ili da šire svoje kuće kako bi primale učenike koji su dolazili da uče od šeha. Znači, tako da se ovaj period, znači da su odlike bile, znači da je šeha prva stvar što radio da je proširio mesdžid. Znači da je dao ulogu i važnost mesdžidu. I to nas podsjeća na siru Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu. Znači, prvo što je uradio, znači uradio je šta? Znači, izgradio je mesdžid. I zato, znači, osnova svake reforme mora da bude vezana za mesdžid, odnosno mora da bude vezana za podučavanje ljudi tevhidu. Za podučavanje ljudi tevhidu, odnosno ovoj vjeri. Znači, reforma, draga braćo, napredak ove vjere ne dolazi niti putem politike, niti putem položaja, niti putem stranaka, niti putem džemata, niti putem ovoga, nego dolazi da se počne, da kažemo, ovim putem. Da se počne putem širenja znanja. I to je osnovna stvar kada je u pitanju napredak jednog naroda. Osnovna stvar. A to je šta? To je širenje znanja Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to je javno širenje. Ne znači tajno širenje i tajne halke i tajne kao što to neki čini, nego javno pozivanje ljudi u Kur'an i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kao što rekao, to je bilo vrijeme kada se znanje počelo širiti. I tada šejh mimo toga je počeo da šalje svoje učenike, znači kao daje, kao ljude, znači da pozivaju ljude u tevhid. Tako da je šejh rahmetullahi alejhi preselio 1206. godine, što odgovara znači 1791. godini, a da je skoro zavladao cijelim arapskim poluostrovom. Znači da je Muhammed ibn Saud znači zavladao skoro cijelim arapskim poluostrvom. Znači da se skoro svi ljudi, znači nije bio, da je zavladao skoro cijelim arapskim poluostrvom i da je skoro cijelo arapsko poluostrvo očistio od raznih vidova širka, očistio od novotarija, očistio od cihra i tako dalje. Znači zajedno sa Muhammed ibn Saudom. Znači šejh umro, kao što rekao, 1206. godine, a zavladao je skoro cijelim arapskim poluostrvom. Naravno, nakon šejhove smrti, znači njegovi učenici su nastavili sa šejhovim pozivom, znači sa šejhovim pozivanjem u tevhid i tako dalje. Međutim, ono što želimo ovdje da posebno znači istaknem, jeste što je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala dao beričat šejhu njegovom potomstvu. Pa tako da od najvećih, da kažemo, učenjaka ove reforme, ove dave, bili su šejhovi unuci ili praunuci. Pa je tako od najveće, da kažemo, uleme ove reforme, znači bio šejh Abdurrahman bin Hasan. Šejh Abdurrahman bin Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Znači šejh unuk Abdurrahman ibn Hasan. Znači koji je od poznatih komentatora Kitabu Tevhida, koji je napisao dva komentara na Kitabu Tevhid, to je Fethul Majid i to je Qurratu Uyunul Muwahhidin, koji je napisao znači komentar na Kitabu Tevhid od svog dede, kao što je napisao veliki broj drugih dijela, kao što je nastavio putem svog djeda. Mimo toga, znači što je ovaj alim također bio još, da kažem, alim, znači bio veliki alim u akidi, bio toga, mimo toga alim u drugim naukama, čak je bio alim u kirajetima, znači zateko u Egiptu Ibrahima al-Abidija, uzeo od njega kirajet i tako dalje, o tome ćemo kobovo da možda govoriti kasnije. Zatim također, šehom unuk Suleiman ibn Abdillah ibn Muhammed ibn Abdul Wahab, znači veliki poznati alim, znači koji je napisao poznati komentar i koliko mi se čini da je to prvi komentar na
na kitabu Tevhid koji je nazvao Tejsir al-Aziz al-Hamid. Znači, veliki alim koji je napisao veliki komentar, međutim nije ga dovršio jer je preselio prije nego što je dovršio, odnosno bio ubijen, o tome ćemo govoriti. Zatim također sin od Abdurrahmana ibn Hasana, a to je šejh Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan, također od velike uleme, također od šejhovi unuka, ili da kažem pravunuka, šejh Muhammed Ibrahim al-Šejh, šejh od šejha bin Baza, rahmetullahi alejhi. Znači, uglavnom sve su to bili veliki alimi, veliki učenjaci kojima Allah dželle šanuhu dao, znači, da kažemo, veliko znanje, odnosno šejhu je dao beričat u njegovom potomstvu. Znači, šejh Sulejman bin Abdillah bin Muhammed bin Abdul Wahab je bio također veliki pravnik, veliki faqih i znači ima veliku hašu, odnosno komentar, opaske na dijelo Al-Muqni iz hanbelijskog fika. I znači sjećam se šeha rahmetullahi alejhi, naši šeha Abdul Qadir Anawta rahmetullahi alejhi, znači često se vraćao u tom dijelu i veličao i hvalio to dijelo, kao i hvalio šeha Sulejmana. Znači napisao je njegovu biografiju u svojoj obradi dijela Fethul Majid i još uvijek imam kod sebe, znači kopirao sam od šeha, znači to dijelo, onaj koji je bila jedna stara štampa zajedno sa nekim malim opaskama šeha Abdul Qadir rahmetullahi alejhi i tako dalje. Uglavnom, znači, Allah dželle šanuhu je dao veliki baričat, znači, u šejhu, njegovom potomstvu, njegovim učenicima koji su, znači, da kažemo, bili među prvim komentatorima njegovih djela. Zatim, poslije šejhove smrti, ono što želim samo da spomenem ovdje ukratko, znači, čisto radi historijskih podataka, kada znate, da poslije šejhove smrti imam Saud, znači, unuk, koliko se sjećam, od Muhammed ibn Sauda, da nastavlja znači ovim putom, odnosno nastavlja širenjem temhida, i tako da je, da kažemo, ta njegova država, znači njegovo širenje temhida, da je došlo, znači došlo je do Iraka, znači osvojili su Kerbelu, znači koje je bilo veliko poznato šiitsko mjesto, znači gdje se činio širk Allahu tebareke ve taala, došli su do granica Damaska, onaj također, međutim u tom vremenu dolazi, da kažemo, ta stvar, odnosno to širenje šehovog poziva, jer iako nakon šehove smrti je mnogo smetalo svanilijama. I tako da traže od Muhammed Ali Paše, koji je bio tada namjesnik u Egiptu, traže da ugasi, znači da kažemo, ovu reformu, ovaj poziv. Normalno kasnije ćemo govoriti, zato što je došla jedna od optužbi da je šeh bio Haridžija, da je izašao na Osmanlije. Znači, ispravno je znači da šejh uopšte nije izašao na Osmanlije, zato što Osmanlije u tom vremenu nisu imali nikakvu kontrolu, niti vlast nad Neđdom. Znači, Osmanlije u tom vremenu znači nisu imali nikakvu kontrolu, niti ikakvu vlast nad Neđdom, niti postoje ikakav historijski dokaz koji dokazuje znači da su Osmanlije imali vlast nad Neđdom. Znači, u smislu da su imali kadije, da su imali valije i tako dalje. Međutim, iz političkih razloga, i ne znam sada znači već koji, znači Osmanijama je zasmijetalo to tako da su postali Muhammed Ali Pašu, odnosno da mu daju zadatak, znači šalju mu farman da uguši, znači da se bori protiv Sauda, da povede protiv njega vojsku i da od njega uzme vlast. Pa tako, Muhammed Ali Paša, znači on je, koliko me sjećanje sjeća, znači on je porijeklom bio Albanac, znači Muhammed Ali Paša je porijeklom bio Albanac, znači prvo je poslao svog sina, Ahmed Tushan Pašu, znači koji je bio poražen, koji nije uspio išta da učini, koji se vratio poražen. Zatim posle toga je posle jednog poznatog marokanskog, magribijskog, oficira koji se zvao Ahmed ibn Nabertum, koji je također bio poražen. Da bi na posljetku Muhammed Ibrahim Ali Paša, znači sam lično došao 1227. što odgovara 1812. godini, znači kako bi došao, međutim tom prilikom samo je uzeo Meku i Medinu, jer do tada i Meku i Medina je došla pod vlast Muhammed ibn Sauda, odnosno pod reformom šeha. Jer želim ovdje da spomenem, znači da u tom vremenu, znači čak i u Meku i u Medini, znači bilo je mnogo stvari koje su bile suprotne šerijatu. Od najvećih stvari su bili kaborovi koji su obožavali mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, zatim javno jedenje za vrijeme Ramazana, da ne kažem do drugih vrsta novotarija koji su bili između ostalog da su ljudi u Mekanskom haramu 4 puta klanjali jedan namaz. Znači svaki mezheb je imao svog imama i tako dalje, međutim, alhamdulillah, u vremenu, znači kada je došlo pod vlast šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, znači ta stvar je dokinuta i znači učinjeno je da ljudi imaju samo jednog vladara, samo jednog imama. Da bi poslije toga Muhammed Ali Paša poslao svog sina Ibrahim Pašu
koji je bio, znači kao ga historičari opisuju, znači koji je bio, da kažemo, krvoločan. Znači koji je volio ubijati i poslao je tada, znači poslao je svog sina, Ibrahim Pašu, kako bi, znači potpuno, da kažemo, ugasio ovu državu. I u vremenu kada dolazi Ibrahim Paša, znači tada je Saud već bi umro, ovaj vladar kojeg sam bio spomenuo, i na njegovo mjesto dolazi njegov sin Abdullah. Međutim, njegov sin koji je bio poznat, da kažemo, zvali su ga Safak, znači krvolok, znači nije uspio ništa da uradi. Onda smo neki rekli, znači nećeš moći ništa da uradiš dok ne uništiš Deraiju. Znači mjesto, šehovo mjesto, dok ne uništiš Deraiju, nećeš uspjeti ništa da uradiš. I onda je ovaj, znači Ibrahim Paša, znači okolio je Deraiju 6 mjeseci i 6 mjeseci nije mogao ništa da učini. Znači držao je okruženom, okoljenom, bombardovao je, ubio je ljude, međutim nije uspio da uđe u Deraiju. I onda je prevarom ušao u Deraiju, znači tako što je rekao ljudima, stanovnicima Deraije, da je sa njima napravio sporazum, međutim, u stvari, znači oni su pristali na taj sporazum, međutim, ušao je i ljude je pobio. Od onih ljudi koji pobio jeste da što je našao Duleme da je pobio, znači tu je ubio šehovog unuka Sulejmana ibn Muhammed ibn Abdul Wahhab, pisa poznatog djela Kisirun Aziz al-Hamid, ubio ga je tako što mu je glavu stavio u cijev topa. Znači ubio ga je tako, ko što kažu istorčani, da mu stavio glavu u cijev topa i da učinio da top ispali. Znači znao je drugu ulemu da ubije tako što je izvodio, znači da bi stavio i da bi dovodio kod njih ljude da sviraju muzičkim instrumentima, i onda kada bi oni nešto rekli na to, onda bi strijelio, onda bi ubio i tako dalje. Uglavnom, znači izvršio zločin nastavnicima Deraije. Tako da tim njegovim ulaskom, znači u Deraiju, da Ibrahim Paša, znači to je bilo 1817. godine, znači tada da dolazi, da kažemo, do znači gašenja, odnosno padanja, kako se to u savremenoj historiji naziva, prve saudijske države. Znači Ibrahim Paša, znači je porazio, da kažemo, odnosno ovakav način zavladao, znači, odnosno, kao što sam rekao, pobio stanovnike Deraije, i tada znači dolazi do nestanka, odnosno gašenja prve saudijske države. Ovdje sam ukratko spomenuti da 5 godina posle toga, znači vlada Turki, sin bin Abdullah bin Saud, znači da ponovo vraća ovu državu, da je vraća na noge, međutim koja poslije, da kažemo, nekoliko godina pada, međutim pada pod vlast plemena Ibn Rashid, da bi 1924. godine, znači ponovo na noge stala ova država, znači koja se poziva, znači da kažemo država koja na temeljima na kojoj je pozivao šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab i Muhammed ibn Saud, a to je bilo 1924. godine, znači po ovom mladijskom, po Gregorijanskom, i prvi vladar, odnosno, znači, stala je na noge, znači, za vrijeme vladara Abdulaziza, znači, kralja Abdulaziza, 1924. godine, i to je, da kažemo, opet navodim, kako to se u savremenoj historiji naziva, treća saudijska država, i koja je do dan danas radi. Ovo, jeli, ove zadnje stvari sam spomenuo, znači, čisto da znate, informacija radi. Međutim, ono što je bitno da znamo i što ću, ako bude, o čemu ću govoriti sljedeći put, jeste, što je bitno ovdje ukazati, da kada u pitanju sama reforma, sami poziv šeha, znači sami poziv šeha je bio čisto učenje ahli sunnata wal džemata. Čisto učenje ahli sunnata wal džemata. I kada u pitanju šehu mezheb, njegov mezheb je bio mezheb imama Ahmeda. Znači jedan od 4 ahli sunnatska priznata mezheba. I šehr rahmetullahi alihi nije tražio ljudi da napuste mezheba, da budu ovog i onog mezheba. Naravno, šehe je veličio dokaz i mnogim stvarima je ostavio mišljenje imama Ahmeda, ako suprotno tome govori tekst iz sunnata Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, tako dalje. Međutim, ono što je bitno da znamo jeste da ko pogleda, znači sa pravednošću, u biografiju šeha Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alihi, ko pogleda u njegov poziv, u njegovo učenje, vidjet će da je to učenje bilo učenje ahli sunnata wal džamata na menheđu salafa prvih generacija, i da šejh ni sa čim nije došao novim, ni sa jednom stvari nije došao od sebe, nego je samo bio, da kažemo, čovjek bio alim koji je živio u vremenu kada su se ljudi udaljili od vjere, udaljili od Kur'ana i sunnata, i bio je od onih koji je svoj život potrošio na putu toga da se ljudi vrate Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I da kažemo, bio je jedan od reformatora ove vjere općenito, možemo reći, koji je spomenuo Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je spomenuo u hadisu koji je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu, da će uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala nakon svaki 100 godina slati nekoga ako će obnoviti ovu vjeru.
Znači ovdje se ne misli ni o kakvim poslanicima, vjerovjesnicima, tako dalje, nego misli se o alimima koji će vratiti ljude onome što su zapostavili, onome što su zapostavili od vjeri. Tako, znači da još jednom ponavljam i kažemo, što je bitno da znam, jer mi danas, hvala Allahu tabaraka wa ta'ala, pozivamo Kur'an i sunnetu. I danas, skoro kogod u svijetu poziva da kažemo Kur'an i sunnetu, za njega kažu da je vehabija. Znači danas čovjek da poziva Kur'an i sunnetu, da nikada nije vidio svojim očima nijednu knjigu od Muhammed ibn Abdul Wahhaba, opet će za njega reći da je vehabija. Tako da opet još jednom ponavljam i kažem da je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi je bio alim u nizu alima, u nizu islamskih učenjaka, koji je bio na akide ahli sunnata wal jamaata, koji je bio na mezhebu od mezheba ahli sunnata wal jamaata, koji je pozivao Kur'an i sunnet, koji živio u vremenu kada se ljudi odaljilo od Allaha tabaraka wa ta'ala vjere i koje ljude pozivao da se vrate Allahu vjeru, odnosno se vrate Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, radi njegovog, da kažemo, kretanja ovim putem pozivanja, znači upućene su razne optužbe. Znači, kao što sam rekao, od toga da je šejh došao sa novim mezhebom, znači da poništava mezheb ehli sunnata wal jamaata, do toga da šejh tvrdi da je poslanik, do toga da ne vjeruje u hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sad ću vam to pojasniti, znači vidjet ćete primjer iz njegovih poslanica, jer da kažem, spominjem to zato što je to ibret. Jer danas kada čovjek počne pozivati Kur'an i sunnetu, slične stvari mu se upute, da kažemo. Znači, kaže, ti si izmislio novi mezheb, mijenjaš vjeru naših očeva, došao si sa nekim novim mezhebom, čak za neke kažu da tvrdi da je poslanik i tako dalje. Znači, što su, da kažemo, samo od nekih iskušenja, onima koji krene, onaj koji traži znanje. I ovo mjesto u ovakvim stvarima, znači od onih koji su se suprotstavili šehu, znači u njegovom vremenu, su bili ili ljudi koji su bili neznalice, znači koji su bili, da kažemo, potpuni džahili, ili da kažemo ljudi koji iz inata nisu htjeli da ostave ono na čemu su, ono što su oni naučili. Znači da kažemo, iz inata nije htio da ostavi ono što je on naučio. Znači nije htio da se ponizi pred dokazom koji je vidio da jače. Ona, međutim, inatne čovjeku ne koristi. Kod nas kaže ljudi kažu šta kaže, i Kenjan se krpu od inata, iz inata. Ona, tako da i danas, uistinu, znači kada vidite, znači kada neko poziva Kur'an i sunnet, nećemo se suprotstaviti osim, znači, od ovih. Možemo treću dodati vrstu koji se suprotstavlja radi koristi. Znači koji vide u tom istinu, međutim vidi da na toga ide njihov dunjavak. Međutim, nije se suprotstavio šejhu osim koji je bio džahil, koji je bio neznalica, ili onaj koji je bio inađio. Iz tih razloga su lagali i potvarali šejha. I one koji su posle toga širili Kur'an i sunnet. Pa iz toga prenosi da jedan, ja sam čuo, jel priđu da se to desilo u Indiji, da jedan došao čovjek, ali vidio ljude u neznanju, i da je htio da ljudima tumači Kitabu Tevhid. Da im tumači Kitabu Tevhid, da im šerhi Kitabu Tevhid. A znate, o Kitabu Tevhidu ću govoriti, znači Kitabu Tevhid, mi smo ga prokomentarisali ovdje da pojede. Znači, ajet, hadis, predaj celof, ajet, znači govora šiha skoro da nema. I kad je ovaj alim počeo da poziva u Kitabu Tevhid, znači vladar koji je bio tu, rekao je, šta ovaj šerhi Kitabu Tevhid, od koga? Od Muhammeda, od onoga Muhammeda ibn Wahhaba dođe vam. Hoćeš da šerhi Kitabu Tevhid od Muhammeda ibn Wahhaba, kaže, odmah ga u zatvor stavite, zatvrte ga. Bičujte ga, udarajte ga, razumiješ, znači, to je nova vjera, to je novi mezheb, to je ovo, razumiješ li, i čovjeka zatvora. Allah je šanu dadne da čovjeka puste, da čovjek izađe iz zatvora, i ovaj sada čovjek ode do tog vladara, i ponese sa sobom Kitabu Tevhid. Ponese sa sobom Kitabu Tevhid. Međutim, što uradi, on u prvu strancu skine, jel da kažemo podare, znači gdje piše Kitabu Tevhid, napisao Muhammed ibn Abdul Wahhab, to skine. Nego ostavi samo, znači ono prvo, znači prvo poglavlje do zadnjeg poglavlja. I kaže mu, uvaženi, jel, znači vaša ekscelencija, kako se obraća vladarima, kaže, ja bi ovaj put želio ovu knjigu da tumačim. Koju knjigu, evo, da mi kaže da pogleda ovaj poglavlje, to mi kaže. Ovo kaže knjigu, trebaš tumačiti. Vidiš, ovdje su samo ajti hadisi, a ne kaže ono što si ti htio da tumačiš, kaže druga Muhammed ibn Abdul Wahhab, onaj kitab, ovu knjigu kaže treba tu, i ovu ćeš, kaže, knjigu tumačiti, ne samo kaže da može, nego ovu knjigu ćeš tumačiti. Znači, pogledajte kako je čovjek neprijatelj onoj stvari koju ne pozna. Znači, kako je čovjek neprijatelj onoj stvari koju ne poznaje. Tako da kažemo, znači, da je to jedan od razloga zašto sam ovdje spomenuo biografiju šeha, a o tome ćemo inšallah taala nastaviti da govorimo. Međutim, posebno, znači ono što ovdje možete vidjeti i što želim da ukažem, a to sam ukazao i to ću opet ukazati, jeste što vidite, Allah nam dao svako dobro, znači šehov sabr i šehov ustrajnost i upornost. Znači, zamislite, znači da alim, znači alim koji je, kada budem govorio o šehovim dijelima, koliko je dijela ostavio za sebe, znači to će biti
Znači kroz to ćemo vidjeti koliki je bio alim, znači da toliki alim da od, da izađe kada je šejh napustio jejnu, da ostane bez iđe išta, da nema nikoga sem Allaha tabarak wa ta'ala, međutim onaj koji se osnovni na Allaha tabarak wa ta'ala, Allah tabarak wa ta'ala mu je dovoljan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa tasliman kathira. إني أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.